Danas se navršava 21 godina od masovnih demonstracija građana Srbije koje su dovele do odlaska sa vlasti predsjednika tadašnje Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića. Da li će već na početku sezone klupska riznica šampiona Srbije u odbojci biti bogatija za novi pehar, bit će poznato večeras. Vojvodina NS Seme igra meč za trofej Superkupa protiv Ribnice u Kraljevu. O uspesima srpskih odbojkaša i odbojkašica pričali smo sa Zoranom Gajićem, predsjednikom Odbojkaškog saveza Srbije. Ovo su samo neke od tema o kojima pričamo u promenadi koja upravo počinje. Dobroveče. Nadoknađen zastoj u iznošenju smeća izazvan istovremenim kvarom na dva velika kamiona smećara, kaže direktor javno-komunalnog preduzeća Banjsko zelenilo i čistoća. O uspesima odbojkaških reprezentacija u ovoj godini za Vrnjačku radioteleviziju govori Zoran Gajić, predsjednik Odbojkaškog saveza Srbije. Pre 21 godinu velikim demonstracijama u Beogradu 5. oktobra je okončana vladavina Slobodana Miloševića. Odbojkaši Vojvodine NS Seme i Ribnice bore se za trofej Superkupa. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, Vrnjačka Banja je od januara do avgusta bila najposećenija turistička destinacija među banjskim i planinskim mestima u Srbiji. Candy House & Coffee Desert je prodavnica u kojoj osim 70 vrsta bombona možete da kupite turske specijalitete poput kadaifa, baklave ili rolovanih ratluka. Stonoteniserski klub Goč plasirao se u drugu ligu Srbije. U Vrnjačkoj Banji sutra slaba kiša uz umeren istočni vetar, jutarnja temperatura 12, maksimalna dnevna 21 stepen. Radnici Banjskog zelenila i čistoće su tokom letnje sezone održali očekivani nivo komunalne higijene, kaže direktor preduzeća. Za kratko vreme je nadoknađen zastoj u iznošenju smeća izazvan istovremenim kvarom dva velika kamiona smećara. Da se to ne bi ponovo desilo, Banjsko zelenilo iz sopstvenih sredstava i uz pomoć opštine nabavlja novu mehanizaciju. Iako je Banja letos bila jedna od najposećenijih destinacija u Srbiji, radnici Banjskog zelenila i čistoće uspeli su da održe nivo komunalne higijene kakav se očekuje od turističkog mesta prve kategorije. Direktor preduzeća kaže da je tokom protekle sezone, zbog čestih kvarova na dotrajaloj mehanizaciji, to bilo teži zadatak nego ranije. U jednom danu su nam se pokvarila dva velika smećara, tako da smo banju čistili sa malim smećarima. Radnici su radili u tri smene, neki put i u četiri smene, da bi se postiglo da se očisti, da se iznese svo smeće iz centra i građanima iz Vrnjačke Banje. Kuća. Imali smo probleme dosta sa bolesnim ljudima koji su bili pozitivni na COVID-19, tako da smo i tu bili malo u deficitu. Građanima da se izvinimo kako je bilo kašnjenja u dan, pola dana, dan iznošenju smeće, bilo je dosta toga da menjali su se vozači, iznosači smeća, da nisu znali dobro svi linije, tako da smo, ali nismo se trudili sve to da saniramo bukvalno u pola dana. Stari smećari više nisu ni za popravku, pa su izbačeni iz stroja. Zbog toga je Banjsko zelenilo kupilo jedno novije vozilo, a jedno, kao privremeno rešenje, pozajmilo. U narednih 10. dana očekujemo još jedan smećar da stigne. Trenutno imamo jedan smećar na pozajmici, tako da sad trenutno funkcioniše sve kako treba i u narednih nekih meseci po dva stići nam možda verovatno još dva smećara i specijalna čistilica za čišćenje ulica i još jedno specijalno vozilo za čišćenje pranje promenade i parkovske stase. Tako da podignemo nivo komunalne higijene na još jedan viši nivo. Deo sredstava za nabavku nove mehanizacije Banjsko zelenilo i čistoća dobit će od opštine, a deo je, zahvaljujući posle dužeg vremena pozitivnom poslovanju, obezbedilo iz zarade preduzeća. Polako se preduzeće stabilizuje finansijski, ide to bolje s tim što treba dosta vremena, ali napredamo. Plate su redovne, s tim što imaju to zakašnjenje od plata i po, ali uglavnom naši radnici svaki drugi petak primaju primanja.
Banjsko zelenilo i čistoća je prošle godine na udarnim lokacijama postavilo nekoliko reciklažnih ostrva dobijenih od Seko Paka. U preduzeću nameravaju da i u ostalim delovima banje omoguće selekciju ambalažnog otpada, stakla, plastike i metala. Planiraju i da urede centralni park. Da pred sezonu izvršimo zamenu mobilijara, klupi na promenadi, to ćemo da naručimo, u procesu smo javne nabavke, tako da ćemo da osvežimo donji deo parka, isto imamo da ide i rekonstrukcija koja je najavljena, a i izmene isto mobilijara, koji je malo ostao taj deo, to da se osveži. Jedan od najvećih poslova za banjsko zelenilo i čistoću je uređenje gradskog groblja. Direktor preduzeća kaže da će povoljne vremenske prilike iskoristiti za asfaltiranje staza na novom delu groblja i pored kapele Belimarkovića. Taj posao trebalo bi da bude završen pre prvog snega. Zoran Gajić, predsjednik Odbojkaškog saveza Srbije, kaže da je ovo još jedna od uspešnih godina kada je srpska odbojka u pitanju. Predsjednik Odbojkaškog saveza očekuje dobre rezultate na predstojećem svetskom prvenstvu za muškarce u Rusiji. Uspeh koji je postigao kao trener, ostvarivši sjajne rezultate sa najboljom muškom selekcijom, Zoran Gajić preneo je i na Odbojkaški savez Srbije, na čijem je čelu od 2016. godine. Od tada Srbija je postigla dobre rezultate u svim reprezentativnim selekcijama u obe konkurencije. Mi smatramo da je ova godina još jedna od uspešnih godina Odbojkaškog saveza Srbije, jer uspeli smo, devojke su donele dve medalje, muškarci su bili u polufinalu, nažalost četvrti. Što se devojaka tiče, veliki minus je bio da je u toku sezone smo ostali bez standardnog člana prve postave Brankice Mihajlović, tako da treneri nisu mogli na vreme da pripreme tu zamenu. I mislim da je s obzirom na taj fakt ovo još veći uspeh nego srebrna medalja 2016. godine. Odbojkašice Srbije nedavno su izgubile finale evropskog prvenstva koje se održalo u Srbiji, ali će po nečemu dobrom pamtiti duel sa Italijom. Evropska odbojkaška federacija potvrdila je da je to veče u areni postavljen novi svetski rekord po broju navijača na jednoj utakmici ženske odbojke. Pa iskren da budem, nisam iznenađen da smo uspeli da postavimo taj svetski rekord od 20.565 gledalaca, pre toga je bilo 18.000 i nešto, zato što smo svedoci da zadnjih 20-ak i nešto godina zaista je odbojka jako, jako popularna i po ovom merenju gledanosti televizijskih prenosa. Čak smo bili tog dana kad, ne mogu setim tačno koja je faza bila evropskog prvenstva, pet puta gledanije od fudbalske seniorske reprezentacije iz Debrecina. To je pouzdan podatak rejtinga, tako da nam sve to jako prija, ali naravno i obavezuje. Muška odbojkaška reprezentacija Srbije igraće na svetskom prvenstvu 2022. godine u Rusiji u grupi A sa selekcijom domaćina Tunisom i Portorikom. Odlučeno je žrebom u Moskvi. Šampionat sveta igraće se od 26. avgusta do 11. septembra. Pitali smo predsjednika Odbojkaškog saveza Srbije kakva su očekivanja kada je muška odbojkaška reprezentacija u pitanju. Mi imamo kvalitete, ali naravno kako kod nas, tako i kod drugih, veoma puno zavisi kakve će klubske sezone da imaju igrači, koje će povrede da donesu i kako će stručni štabovi njih da rehabilituju, znači i fizički i psihički, i da ih spreme za kraj avgusta, početak septembra u Rusiji za to svetsko prvenstvo. Znači sve je moguće. Utakmica za prvi trofej u sezoni u konkurenciji odbojkaša igra se večeras. Sastaju se Ribnica iz Kraljeva, aktuelni pobednik Kupa Srbije, i Vojvodina NS Seme iz Novog Sada, pobednik Banka Poštanska štedionica Super Lige i prvak Srbije. Pa koliko čujem, i jedni i drugi izjavljuju da će sigurno da pobede, što znači da će gledalci da uživaju u utakmici. U svakom slučaju odbojka će ja pobediti, pa kogod da pobedi. Zoran Gajić bio je trener odbojkaške reprezentacije Socijalističke republike Jugoslavije i Rusije. Trenersku karijeru započeo je u mladosti iz Omoljice. Nakon toga trenirao je Vojvodinu, Aris, Orestijad, Olimpijakos, Arčelik iz Istambula, Odincovo i Ural. Sa našim reprezentacijom osvojio je brojne medalje na evropskim i svetskim prvenstvima i olimpijskim igrama.
Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Pre 21 godinu velikim demonstracijama u Beogradu, 5. oktobra je okončana vladavina Slobodana Miloševića. Više stotina hiljada ljudi iz cele Srbije protestovalo je zbog nepriznavanja rezultata predsjedničkih izbora od strane tadašnjeg režima. Danas se navršava 21 godina od masovnih demonstracija građana Srbije koje su dovele do odlaska sa vlasti predsjednika tadašnje Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića. Petooktobarski protest u centru Beograda je organizovan pošto je izborna komisija osporila pobedu u prvom krugu predsjedničkih izbora kandidata demokratske opozicije Srbije Vojislava Koštunice na izborima održanim 24. septembra 2000. godine. Koalicija 18 opozicionih stranaka je tvrdila da je njihov kandidat osvojio 52,54% glasova i odbacila mogućnost održavanja drugog kruga izbora. Pristalice demokratske opozicije Srbije su od ranog jutra pristizale u Beograd iz cele Srbije, predvođene opozicionim liderima, a policija je bezuspešno pokušavala da zaustavi kolone demonstranata na lokalnim i regionalnim putevima. Danas je 5. oktobar, 21 godina od petooktobarskih demonstracija. Neki osvrt na 2000-tu? Pa šta da vam kažem. Malo nešto ide na bolje, ali ima nešto što baš i nije tako dobro. Ali dobro, penzije su kako treba i to je u redu. 5. oktobar 2020. A šta biš taj datum? Podsjetite me. Ne znam šta bih rekao, prošlo je dosta vremena, ali neko boljitka, čini mi se da nije ništa bilo. Ja sam tada bio dežuran u dispečerskom centru u Beogradu. Naravno, posle demonstracija suzavca i svega i zamolio sam rukovodioca koji je time rukovodio da narod dobije struju, da bi mogli da gledaju, tada je na studiju B. Mi u Beogradu smo znali, ali u celoj Srbiji se nije moglo videti da se zna šta se desilo i šta se dešava, zato što je neizvestnost najgora. I dok nisu krenule lažne vesti i tako dalje, i to je urađeno u nekih 11 sati noću. Eto, to je moje učešće u tim demonstracijama i tim događajima. Šta znam, vreme prođe, a sve ostalo isto, samo čoveka nema. Toliko šta je. Mnogo više smo očekivali od tih demokrata i toga, međutim ništa nije bilo. To je to. Sve je isto, samo se smenjuju. Divna stvar. Učestvovali bili tamo. Učestvovali bili, videli sve. Više očekivali koji svi, ali bit će bolje. Tu smo propali. Baš to. To nam nije trebalo. Da se više ne ponovi to. Eto, samo kratko i jasno da se više ne ponovi ovo. Danas se navršava 21 godina od petooktobarskih demonstracija. Kakvo je vaše sećanje na 5. oktobar 2000. godine? Iskreno, grozno. Kad pogledam, sve je još gore. Možda je bolje da je Slova bio živ. Strašno. Ja sam, mislim, ja ovde sam rodom, živim u Cirihu, ali žalosno, mislim. Kad bi mogla to vreme da vratim, ja bih povratila, ali... Nažalost. Bilo, nije bilo baš ono sve. Kako treba? Treba kod nas čvrsta ruka i ništa više. Tako bi da bude dobro. Šteta, ali? Ali kad ti je Bog ujko, lako bi starojko. Slobodan Milošević je 6. oktobra priznao izborni poraz, a Vojislav Koštunica je 7. oktobra položio zakletvu pred poslanicima Savezne skupštine i postao predsjednik Savezne Republike Jugoslavije. Dok jedni misle da je najveći značaj 5. oktobra to što je otvorio Srbiju ka svetu i to što su ukinute sankcije, drugi smatraju da je 5. oktobar bio instruirani prevrat od strane prozapadnih centara moći. U narednim post-petooktobarskim godinama, netransparentnim privatizacijama državnih preduzeća, ubrzan je proces transformacije Srbije ka liberalnom kapitalizmu, čime su stvorene ogromne socijalne razlike u društvu. Mnogi nekadašnji učesnici događaja 5. oktobra kažu da je nakon tih promjena tranzicija naglo došla, da se nije vodilo računa o interesima običnog čoveka u tadašnjoj Srbiji i da su izneverena očekivanja.
Te prve godine tranzicije bile su, kako ih neki zovu, godine divlje privatizacije, koje nisu bile dobre za državu i narod. Također jedno od neispunjenih očekivanja 5. oktobra je i dugo najavljivana lustracija i obračun sa nasljeđem jednopartijskog sistema. Nakon nekoliko početnih godina, vrlo brzo se shvatilo da Srbija neće poći putem transformacije društva kojim su išle istočnoevropske države nakon pada Berlinskog zida. Glavni politički akteri 5. oktobra danas nisu na političkoj sceni Srbije. Slobodan Milošević je umro neosuđen u ćeliji Haškog tribunala 2006. godine. Zoran Đinđić ubijen je u atentatu 2003. godine, dok je Vojislav Koštunica otišao u političku penziju nakon izbora 2014. godine. Za prvi trofej u sezoni 11. Superkup Srbije 2021. u odbojci odbojkaši Vojvodine odmeravaju snage sa Ribnicom u Kraljevačkoj hali sportova. Ovo je prvi ispit i za Novosađane i za Musketare, koji su dodatno motivisani jer igraju pred domaćom publikom. Da li će već na početku sezone klupska riznica šampiona Srbije biti bogatija za novi pehar, bit će poznato večeras. Vojvodina NS Seme odigraće meč za trofej Superkupa protiv Ribnice u Kraljevu. Prošle godine Novosađani su osvojili pehar na svom terenu pobedivši ekipu Partizana, a ukoliko i u hali sportova Ibar budu uspešni, bio bi to treći uzastopni Superkup. Andrija Vilimanović, iskusni dizač reprezentativnog kalibra, u dresu Vojvodine večeras će igrati za prvu titulu u ovoj sezoni. Ambicije Vojvodine su dobro poznate, Vojvodina uvek ide da osvoji sve trofeje što se tiče Srbije i tako će biti i sad, tu se ništa ne menja. Večeras nas očekuje borba za taj prvi trofej, nadam se da ćemo to uspešno odraditi. I za mene će ovo biti svakako posebna utakmica, jer igram u rodnom gradu, igram protiv kluba gde sam odrastao i naučio puno toga i ne mogu da dočekam da počnem. Treme kaže Vilimanović ima, ali one pozitivne koje ga tera da bude bolji, jer večeras će pred svojim sugrađanima protiv kluba iz kojeg je ponikao da zaigra prvi put. Ono što svim igračima znači i što je podiglo moral i kod Musketara i kod Novosađana je odluka da ulaz za meč 11. Superkupa bude slobodan. Odličan jedan potez za odbojku generalno i nadam se da će biti pune tribine. To je nešto što i fali i odbojci svih ovih zadnjih godina. Ja stvarno očekujem da će doći puno ljudi, da će biti puna hala, da će biti bučno, da će biti svega i svačega s te strane, ali mislim to je nešto što i nas sportiste gura. Najgore je kada je tišina. Finansijska sigurnost i stabilnost koju ova dva kluba imaju rezultirala je da se pored Zvezde, Partizana ili Radničkog u Superkupu nađu Ribnica i Vojvodina. Niko tu nema neku ambiciju da se obogati od toga, ali ipak mnogo znači kad ti znaš da, mislim, pre par godina ja mogu da pričam za neka svoja iskustva, dobiješ platu danas, pa dobiješ za 3 mjeseca platu, pa ne znaš šta ćeš, kad ćeš, kako ćeš, pa se tu snalaziš kako znaš i umeš, a mislim da je danas situacija dosta bolja što se toga tiče, jer negde znaš bit će plata i stvarno bude uvek na vreme, bude sve ispoštovano što se toga tiče i onda tebi kao igraču ostaje samo da se fokusiraš na teren i mnogo ti je lakše da nemaš te neke distrakcije. Provereni recept odbojkaši Vojvodine ni sada nisu menjali, pa su poslednje pripreme pred važan meč imali u hotelu Fontana. Ja sam prvi put gost hotela, dolazio sam tu, pošto sam iz Kraljeva ranije na piće i stvarno hotel je na vrhunskom nivou, hrana je vrhunska, sobe su odlične, usluga također, jako su ljubazni prema nama i hvala im na tom. Utakmica za prvi trofej u sezoni u konkurenciji odbojkaša počela je pre 10 minuta u Kraljevačkoj hali sportova. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, Vrnjačka Banja je od januara do avgusta bila najposećenija turistička destinacija među banjskim i planinskim mestima u Srbiji. Iako je zbog epidemioloških mera sezona kasno počela, broj domaćih turista je bio veći za 6, a stranih za 242%. Nego u istom periodu prošle godine. Turistički promet u Srbiji od januara do avgusta ove godine je bio za 36% veći nego u istom periodu prošle.
Od 1.724.300 turista, 69% su činili domaći gosti. Ostvareno je 5.020.000 noćenja. Na listi najposećenijih banjskih i planinskih mesta, Vrnjačka banja ponovo zauzima vodeću poziciju. Eto, u ciframa rast domaćih gostiju od 6% u odnosu na prošlu godinu i veliki porast stranih u odnosu na prošlu, u nekih čak 240% više, to je u ciframa nekih 70.000 noćenja stranih gosti i ukupno nešto ispod 700.000 za prvih 8 meseci, što je eto, po posećenosti prva destinacija u Srbiji. Bolji turistički promet nego prošle godine je očekivan s obzirom na vanredno stanje i sezonu koja je 2020. trajala samo 2 meseca. Bez obzira na više gostiju i noćenja tokom proteklih 8 meseci, 2019. i dalje ostaje rekordna godina jer je zbog epidemioloških mera i ove godine kasnio početak turističke sezone. Evo, iskreno budem, tak nije ni potpuna sloboda bila u radu od 1. juna ili kasnije. Sezona je eto, pokazala da banja ima svoj proizvod, da je banja mesto gde se lako i rado dolazi, naročito sa tom ponudom koju smo imali u vanpansionu i sa svim tim novim stvarima što smo radili. Naravno, tu su i manifestacije koje su podignute na jedan viši nivo. I eto, to je sve neka sinergija faktora koja je doprinjela tom povećanju u odnosu na prošli mesec, gde smo, ja mislim, jednostavno bili možda i loše okarakterisani sa nekim drugim mestom, ali evo sad to dolazi sve na svoje i Vrnjačka banja je najposećenija u prvih 8 meseci u Srbiji. Dok su domaći turisti odmor uglavnom provodili na planinama i u banjama, stranci su najčešće boravili u Beogradu, Novom Sadu, na Zlatiboru i u Vrnjačkoj banji. Vodeća četvorka je posljednjih godina u istom sastavu. Beograd i Novi Sad po defaultu su i centri, prvenstveno Beograd za taj poslovni turizam, ali sad ima Exit koji je ove godine bio isto dobro organizovan i dobro posećen, i onda ostaju ova turistička mesta koje su malo južnije od Beograda i Novog Sada, koje je uvek teško popuniti, što je i zadatak svima nama turističkim poslanicima da nađemo način kako da taj deo kolača i dovučemo u banju. Evo vidite da na dobrom smo putu. Turistička jesen u banji, kao i u drugim destinacijama, zavisi od epidemiološke situacije. Da će biti bolje od prethodne, nagoveštava vraćanje leta Kraljevo-Beč sa aerodroma Morava u Lađevcima, koje je najavljeno za 12. oktobar. Utorak, četvrtak, povratne karte nekih 30 evra do Beča i mi ćemo da iskoristimo taj potencijal da nastavimo tamo gde smo stali pre uvođenja mera i pre zatvaranja tog leta koji je bio nama izuzetno dobar jer je dijasporu povezivo sa nama i ti paketi od 4 do 3 dana su bili vrlo dobro prihvaćeni od strane i gastarbajtera i konkretno Austrijanaca, odnosno Beča. U turističkoj organizaciji očekuju da posle letova od Kraljeva do Soluna i Beča saradnja Vrnjačke banje sa aerodromom Morava dovede do još nekih komercijalnih linija usmerenih prvenstveno ka našim ljudima koji rade u zapadnoj Evropi. Candy House and Coffee Desert je prodavnica u kojoj osim 70 vrsta bombona možete da kupite turske specijalitete poput kadaifa, baklave ili rolovanih ratluka, dok je belgijska čokolada slatkiš koji će oduševiti i najizbirljivija nepca. Bombona je tvrdi slatkiš napravljen od šećera sa dodatkom boja i aroma. Ime potiče od francuske reči bon, što označava nešto dobro. Nekada su se prodavale iz velikih staklenih posuda na gram, a danas se uglavnom proizvode fabrički i prodaju upakovane u kesice od 100 grama. Međutim, Candy House and Coffee Dessert u Vrnjačkoj banji vratio je pomalo zaboravljenu tradiciju uživanja u bombonama. Gumene, čokoladne, tvrde, punjene voćem ili lešnicima, penaste, bez glutena ili kisele, izbor je veliki. Cene su popularne od 70 do 150 dinara za 100 grama. U jedinoj specijalizovanoj prodavnici bombona u Vrnjačkoj banji kažu da se najbolje prodaju kisele gumene bombone, odnosno crvići. Gumene bombone postoje mnogo duže nego što su ljudi toga svesni i čine najpopularniju i najtraženiju vrstu slatkiša. Još 1922. godine Hans Riegel napravio je prvi primjerak gumenih meda inspirisan cirkusom.
Od tada su gumene bombone nastale u raznim oblicima i ukusima i postale nezaobilazni deo odrastanja svakog od nas. Gumeni crvi napravljeni su tek 1981. godine, skoro 60 godina posle gumenog mede. Danas su gumeni crvići najprodavanije bombone u candy shopu. Da bombone mogu da budu i poklon, potvrđuju u ovoj prodavnici u kojoj su sve češći zahtevi mušterija da se interesantni miksevi upakuju u staklenu teglu ili ukrasnu kutiju. Doduše, belgijskim čokoladama kao otmenom poklonu premca nema. Sa jagodama, kafom, malinama, orasima, karamelom ili sa 80% čokolade, ovaj slatkiš upakovan na specifičan način idealan je poklon za rođendan, slavu ili ako se odlučite da nekom pokažete mali znak pažnje i zahvalnosti. Candy Shop je prepoznatljiv i po bogatom izboru turskih ratluka, od voćnih preko ratluka sa čokoladom, kandiranim voćem, rolovani sa brusnicom, pistaćima ili kokosom. Turski deo, kako ga nazivaju u ovoj prodavnici, odskora je bogatiji jer su u ponudi baklave sa kremom, orasima i pistaćima, kadajf i urmašice. Tu je i alva kao nezaobilazni slatkiš sa Bliskog istoka. Za one najmlađe, tu su i handmade lizalice, čokoladne, staklene, puževi i spirale. Izbor je veliki, pa je i odluka teška. Kako zasladiti današnji dan? Kursna lista. Sponzor kursne liste Radio Televizija Vrnjačka Banja, menjačnice Bežan. Današnji kurs menjačnice Bežan. Euro kupovni 117.30, prodajni 117.80. Američki dolar kupovni 100,50, prodajni 101,50. Švajcarski franak kupovni 108.50, prodajni 109.50. Kanadski dolar kupovni 79, prodajni 80. Australijski dolar kupovni 72,50, prodajni 73,50. Engleska funta kupovni 136,50, prodajni 137,50. Ruska rublja kupovni 1,32, prodajni 1,40. Menjačnice Bežan, transfer novca i plaćanje računa. Menjačnice Bežan, kod pijace, na Putniku i u Drvari 2. Od sutra nas očekuje na oblačenje sa kišom. U nastavku pogledajte opširniju vremensku prognozu. Stonoteniserski klub Goč plasirao se u drugu ligu Srbije. O planovima za narednu sezonu govori predsjednik kluba Zoran Martinović. Stonoteniski klub Goč plasirao se u viši rang. To je druga liga Srbije, izuzetno jak rang takmičenja koji počinje jednog vikenda. Naša ekipa se pripremala ovdje u hali sportova. Predsjednik kluba Zoran Martinović, Zoki, veliki izazov, jak rang takmičenja. Šta nas očekuje i da li ekipa je isto u odnosu na onu koja je ubezbedila plasman? Mi smo ove godine ostvarili jedan zaista lep uspeh. Plasirali smo se u viši rang takmičenja u drugu ligu. To je inače izuzetno visok rang takmičenja, obzirom da je ispred samo još prva i Superliga i da ćemo zaista imati veliki poteškoća da ostvarimo, što kažem, cilj ove godine, a to je opstanak u tom rangu takmičenja. Mi smo se pripremali koliko smo mogli pod ovim uslovima, nismo promijenili igrački kadar, dakle zadržali smo isti sastav, s tim što će ove godine šansu da zaigra u prvom timu dobiti i kadet Igor Mladenović. Očekujemo grčevitu borbu za opstanak, ali mi smo napravili ove godine već jedan lep rezultat, tako da očekujem i dalje da ćemo se boriti za što bolje rezultate. Da spomenemo i sastav lige, ko je tu favorit, a sa kojim ekipama će se boriti vi za opstanak? Ekipe koje će konkurisati za prvo mjesto su Prva Petoletka iz Srcenika, Napad iz Kruševca, Radnički iz Kragujevca. U borbi za opstanak mi ćemo se susreti sa ekipom Bana iz Raške, Aranđelovac iz Aranđelovca, Proletar iz Požarevca i to je otprilike taj sastav. Nismo uspjeli da se pojačamo, ali sa ovim igračkim sastavom, ukoliko svi budu u stroju, tu pre svega mislim na kapitena Miloša Trifunovića,
koji zbog obaveza imao dosta problema da učestvuje na prvenstvenim utakmicama, i Nemanja Milenković zbog obaveza na radnom mestu. Dakle, ako budemo svi kompletni, bit će to dobra ekipa. Pored ovog takmičenja u drugoj ligi Zapad, imate još dva lepa turnira. Vi ste poznati po tome što organizujete i te atraktivne lepe turnire. Pa bit će to u stvari dva dana, jedan isti turnir za dve prilike, a to je prva da oproštaje od aktivnog igranja stolnog tenisa našeg dugogodišnjeg igrača, kapitena i trenera tima Nenada Rakića, a onda i jedna zaista retka manifestacija, to je veteranski turnir za igrače preko 80 godina. Međunarodni. Međunarodni, bit će to skup onih najstarijih igrača i zaista nešto što treba doći i videti. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, Apoteke Melem, na tri lokacije u Vrnjačkoj Banji, vaš stvarni prijatelj. Na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima sa jugozapada i zapada proširit će se sutra na veći deo zemlje, samo će se na jugoistoku veći deo dana zadržati suvo vreme. Vetar slab i umeren u Košavskom području, povremeno jak, jugoistočni, na jugu Banata i sa orkanskim udarima. Jutarnja temperatura od 7 do 13, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena. U Vrnjačkoj Banji sutra slaba kiša uz umeren istočni vetar. Jutarnja temperatura 12, a maksimalna dnevna 21 stepen. I u četvrtak oblačno i hladno, povremeno sa kišom, vetar slab i umeren, u Košavskom području povremeno jak. Najniža temperatura od 8 do 13, najviša od 14 do 18 stepeni. U petak oblačno i hladno, mestimično sa kišom. Najniža temperatura kretaće se u intervalu od 9 do 12, a u najtoplijem delu dana od 13 do 16 stepeni. Nakon toga narednih 5 dana pretežno oblačno i hladnije, povremeno sa kišom. U nastavku pogledajte koje su to informacije obeležile 5. oktobar u Vrnjačkoj Banji. Nadoknađen zastoj u iznošenju smeća izazvan istovremenim kvarom na dva velika kamiona smećara, kaže direktor javno-komunalnog preduzeća Banjsko zelenilo i čistoća. O uspesima odbojkaških reprezentacija u ovoj godini za Vrnjačku radioteleviziju govori Zoran Gajić, predsjednik Odbojkaškog saveza Srbije. Pre 21 godinu u velikim demonstracijama u Beogradu 5. oktobra je okončana vladavina Slobodana Miloševića. Odbojkaši Vojvodine NS Seme i Ribnice bore se za trofej Superkupa. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, Vrnjačka Banja je od januara do avgusta bila najposećenija turistička destinacija među banjskim i planinskim mestima u Srbiji. Candy House and Coffee Desert je prodavnica u kojoj osim 70 vrsta bombona možete da kupite turske specijalitete poput kadaifa, baklave ili rolovanih ratluka. Stonoteniserski klub Goč plasirao se u drugu ligu Srbije. U Vrnjačkoj Banji sutra slaba kiša uz umeren istočni vetar, jutarnja temperatura 12, maksimalna dnevna 21 stepen. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje informativne emisije Promenada. Gledajte nas i sutra u istim terminima sa novim informacijama. Želimo vam prijatno veče uz program Radio Televizije Vrnjačka Banja.